Pratite program radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković, ovo su vesti. Dobroveče. Do leta sledeće godine u Golubincima sve će biti spremno za useljenje u novu zgradu za 30 izbegličkih porodica iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, prvi potpredsednik vlade Republike Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, generalni sekretar u ministarstvu spoljnih poslova Vladimir Cucić, predstavnici Evropske banke za razvoj, OEBS-a, UNHCR-a i UPA, kao i predstavnici diplomatskog kora, obišli su radove na izgradnji 30 stanova za ženija lica u statusu izbeglica u Golubincima, u Pazovačkoj ulici, u samom centru naselja. Na događaju su bili prisutni i budući korisnici 30 stanova koje je javno preduzeće Opštinska stambena agencija gradi za ove potrebe u Golubincima, te su se mogli čuti i njihovi utisci. Mir je preduslov za razvoj, a nestabilan Balkan i ekonomski i tehnološki nerazvijen region opterećen stereotipima nije rešenje, poručio je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić. On je na Beogradskom bezbedonosnom forumu rekao da je u vezi s tim manje optimističan nego prošle godine, a da ni tada nije bio baš optimista, ali kako je primetio, to je njegova priroda. Pokrajinski sekretar za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj Nenad Grbić održao je danas radni sastanak sa direktorima toplana i preduzeća za distribuciju prirodnog gasa sa teritorije AP Vojvodine, sa kojima je razgovarao o primjeni obnovljivih izvora energije i energetske efikasnosti u toplanama, kao i o pogonskoj spremnosti energetskih subjekata za predstojeću grejnu sezonu 2017-18. godine. Grbić je naglasio da uprkos postojanju brojnih poteškoća u oblasti distribucije prirodnog gasa, sekretarijat za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj u saradnji sa toplanama i energetskim subjektima ima za cilj da preventivno utiče na eventualne probleme koji se javljaju tokom grejne sezone. Jedan od najlepših dečjih muzičkih festivala Minitini Fest sutra će biti održan u Staroj Pazovi. Ovo takmičenje vokalnih solista osnovnih škola prvi put je organizovano u Subotici 2001. godine i već naredne godine u Staroj Pazovi, gde ima i najdužu tradiciju. Uz podršku opštine Stara Pazova i Centra za kulturu održava se bez prekida i ovogodišnji će biti 16. po redu. U takmičarskom delu će biti 23 numere, 11 u mini i 12 u tini kategoriji. U revijalnom delu će nastupiti prošlogodišnji pobednici, a voditelj programa će i ovog puta biti Minja Subota. 16. Minitini Fest biće održan u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sa početkom u 17 časova. Utakmicama prvog kola sutra počinje novo prvenstvo u košarkaškoj ligi Srbije. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca će i ove sezone biti domaćini u Staroj Pazovi, a prvi protivnik će im biti Mladost Admirali Zemuna. Utakmica će se igrati u Hali Park od 20 sati. Sutra i u nedelju počinje novo prvenstvo u odbojci u Srbiji. U prvom kolu Superlige odbojkašice Jedinstva će igrati u Staroj Pazovi protiv Dinama iz Pančeva. Utakmica u hali u ulici Branka Radičevića počinje u 19 sati. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove u prvom kolu Superlige u nedelju će se sastati sa Radničkim i u Kragujevcu. U prvom kolu Prve lige odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca igraće u gostima protiv UBA. U devetom kolu Srpske lige područje Vojvodine fudbaleri Omladinci iz Novi Banovac igraće sutra u Pančevu protiv ekipe Dinamo 1945. Radnički će u Novoj Pazovi dočekati Železničar iz Pančeva, a Dunav i Stari Banovac će biti gost Radničkog u Šidu. Fudbaleri Jedinstva iz Stare Pazove će u devetom kolu Vojvođanske lige grupe Jug u nedelju igrati u gostima protiv Kupinova. Sremac će u Vojki dočekati Kabel iz Novog Sada, a Podunavac će igrati sutra u Erdeviku sa Slogom. Jadan iz Golubinaca će se u devetom kolu Sremske lige sutra sastati sa Slovenom u Rumi. Sve utakmice počinju u 15 sati. I za vikend nas očekuje toplo vreme, mihosko leto, minimalna 10, maksimalna 20 stepeni. Bilo bi to sve u okviru vesti, ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.